Na 5. spratu fakulteta zatičemo otvoren prozor i ispod prozora kutiju sa određenom količinom pirotehničkih sredstava, sprejeva, boca i tako dalje. Na navedenim sredstvima, na navedenom što je zatečeno na licu mesta, nalazi se i sprej, odnosno prah sa koga smo jasno vidjeli da je korišćen protivpožarni aparat da bi se ugasilo najvjerojatnije neki požar koji je izazvan bio na toj kutiji sa sredstvima koja su bila u kutiji. Po nalogu tužilaštva telo je prevezeno na Institut za sudsku medicinu radi utvrđivanja svih drugih činjenica i okolnosti nastupanja smrti, a policija je preduzela druge mere i radnje na vršenju uviđaja lica mesta. Danas u toku dana naši pripadnici Odeljenja za borbu protiv korupcije Uprave kriminalističke policije Ministarstva unutrašnjih poslova dobili su hitan nalog, hitan zahtev za prikupljanje potrebnih obaveštenja od strane Višeg javnog tužilaštva u Beogradu, odnosno posebnog odeljenja za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Beogradu u cilju prikupljanja potrebnih obaveštenja o nesrećnom događaju.